Sinan Čolaković iz Zenice. Ono što je još važno u ovom uvodu reći je i da su tu prisutni posmatrači UEFA koji nadgledaju ova dva takmičenja, ova doigravanja u našoj zemlji, dakle doigravanja za play-off za šampiona Bosne i Hercegovine kao i za pobjednika Kupa. Tu su gospodin Paolo Casarin iz Italije, jedno veliko sudijsko ime u proteklim godinama, te Francuz Georges Conrad koji će dakle posmatrati ovaj meč i još jednom se osvjedočiti da se ipak u našoj zemlji igra po evropskim standardima, barem što se tiče nekih organizacionih stvari. Dakle, susret je počeo, ponovimo još jednom, posljednja utakmica doigravanja za pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine, susret između Željezničara i Slobode. Buharević. Burek, odmah Burek, sjajan šut, pečka. Izvanredan početak. Pogledajte još jednu. Rusmir Burek, 22. sekunda, ako hoćete baš precizno. Rusmir Burek je pogodio prečku. Izvanredan šut Željine četvorke. Rezantan šut i naravno to je pozdravila domaća publika. Odličan početak. Nadamo se da će publika uživati na stadionu, a vi pored malih ekrana, poštovani gledalci, nadamo se da će i u daljnjem toku susreta biti ovakvih situacija i pred jednim i pred drugim golom. Muharemović. Muharemović, ispred njega Malkočević, Radonja. Radonja, nema prekršaja, Bajrović. Osman Hodžić-Karić. Ostao je ležati Joldić na drugoj strani terena. Zaustavljena igra. Biće slobodan udarac za Slobodu, a još uvijek Omer Joldić traži da mu se ukaže pomoć, ipak je ustao. Slobodan udarac za Slobodu. Karić. Pored njega Hamzić. Punić uspješniji od Osman Hodžića, najopasnijeg igrača u tuzlanskom sastavu. Jašarević. Igra se 16. minut utakmice na Grbavici. Slobodan, odnosno Željezničar, Slobodan 0-0, nema golova, ali zabilježili smo dvije situacije pred golom Tuzlaka. U prvoj minuti Burek pogodio prečku, a u sedmoj Zubanović glavom iz povoljne situacije šutirao pored gola. Prije nekoliko trenutaka Osman Hodžić prvi šut prema golu Kružika. Muratović, Muratović, intervenisao je Malkočević, Muratović i penalt. Između dva igrača oboren je Muratović, 11 tera. 16. minut. Evo, pogledajte još jednu. Sasvim opravdano, rekao bi Zvonko Mikić iz Orašja, pokazao je na bijelu tačku, mada su ga sada okružili igrači Slobode, ali mislim da je ovo sasvim uočljiv 11 terac. Evo još jednom, pogledaj. Dva igrača u sendviču, Muratović i to je 11 terac. Izvođač najstrožije kazne je Senad Žerić. Evo prilike za sarajevski sastav da dođe u vodstvo. Još uvijek igrači Slobode ne mire se s ovom odlukom sudca Mikića. Namislit će se i lopta, tamo je označeno da se izvodi 11 terac. Žerić i Mitrović, oči u oči. Minut utakmice, Željezničar na Grbavici vodi protiv Slobode sa 1-0, strijelac Senad Žerić iz 11 terca u 17. minutu. Još jednom ste vidjeli, dobro je šutirao Žerić, pročitao ga je Romeo Mitrović, ali ovaj snažan i precizan šut nije mogao braniti, dakle
Željezničar vodi sa 1-0. I naravno, sada su na svoje došli navijači Željezničara. Njihovi ljubimci vode sa 1-0. A doći će do promjene u timu Željezničara. Pored aut linije je sa brojem 17 Samir Garčević. Izaći će Zubanović. Očito da nije mogao Hadi Zubanović izdržati ovaj tempo. Nedovoljno oporavljen, vidno žalostan što mora napustiti teren, ali povreda je bila takve prirode da još uvijek nije sanirana i morao je Zubanović na klub. Pogriješio je Bajrović, Žerić. Žerić, pored njega Malkočević, Žerić, prilika! Nema gola. Ostaje 1-0, sjajna intervencija Romea Mitrovića. 37. minut. Evo još jednom, vidjeli ste. Pogriješila je odbrana Slobode, tačnije Bajrović. Žerić je tu loptu ukrao, krenuo ka Mitroviću, spriječi najgore. Sada Bajrović visoko skače, a uz slobodu. Jašarević, Geca, Bišćević, Radonja ponovo Bišćević, Karić. Sarajlić, odlično je izašao. No, Jane Geca nije sada stigao. Prije njega Ahmetović, Hamsić. Nesporazum sa Jovdićem, Garčević. Radonja. Loše je ovu loptu primio Senad Žerić. Pak Muratović. Radonja. Prekršaj. Prekršaj Ahmetovića na Bulentu Biščeviću. Radonja. Muratović, krasa šuta! 39. minut. Evo još jedno. Odličan skok Muratovića. Pokušao je Romeo Mitrović spasiti. Što se spasiti da, ali nije uspio. Izvanredan gol Željezničara. Centrirao je, čini mi se, Radonja ili Biščević, sada to više nije ni važno. Muratović na pravom mjestu, Željezničar vodi u 39. minuti utakmice protiv Slobode sa 2-0. Hamzić, Karić, ponovo Karić, Jašarević, Kuduzović, nije prošao, Geca, Mekić,
Ponovo Mekić. Geca, Burek. Aut za Željezničar. Nakon vodstva Željezničara u 17. minuti, Sloboda je preuzela terensku inicijativu. Više se igralo na polovini sarajevskog sastava, ali nije bilo pravih prilika pred golom Kružika. Samo je Osman Hodžić jednom šutirao prema golmanu Željezničara. Dakle, jalova igra napada Slobode. To je otvorilo, naravno, dosta više prostora napadačima sarajevskog sastava da bi ugrozili Mitrovića, i to se desilo ponovo u 39. minuti. Efektan gol Samira Muratovića. Pored lopte je Geca. Tri, četiri minuta do kraja prvog poluvremena, Željezničar Sloboda 2-0. Radonja. Sjajan tehničar, vrlo mlad momak, ali izvanredno barata loptom. Pogledajte, odlična kombinacija sa Žerićem. U sredinu Muratović, preko gola. Biće korner. Krenuo je tu loptu u korner Romeo Mitrović. Zapišimo 42. minut. Pogledajmo još jednom. Odlična kombinacija napadačkog reda sarajevskih plavi. Muratović ponovo glavom, ali ovaj put odbranio je i timo! Samir Vekić! 43. minut. Evo još jednu. Pogodila je lopta tamo nekoga od igrača Slobode. Prevarila Romea Mitrovića. E, sada je ovo visoki, ogromni 3-0 za Željezničar. Teška situacija za Slobodu. Samir Mekić. Strijelac trećeg zgoditka. Sve se završilo ovom intervencijom Kružika. Završnica prvog poluvremena u potpunosti pripada Željezničaru. Sada Sarajlić. U sredini je Osman Hodžić, ali vratio se. Strilac trećeg zgoditka za Željezničar Samir Mekić, izbacio loptu u aut. Naravno, sada zadovoljstvo na klupi Željezničara. I Enver Hadžiabdić je sjeo na klupu i, rekao bi, zapalio sa uživanjem cigaretu. Žerić. Kompletna sjeverna tribina je na nogama. Iako je Željezničar prije dva dana ovdje zasluženo izgubio protiv Posušja sa 2-1, navijači sarajevskih plavih su ispratili svoje ljubimce aplauzom, ali boga mi goste. Sarajlić. Igra se posljednji minut u prvom poluvremenu. Sudac Kulović, četvrti sudac ovog meča, pokazuje još jedan minut. Kuduzović ipak se nekako domogao ove lopte
uspio šutirati prema Kružiku, nije to bilo ništa opasno za golmana Željezničara. Jašarević. Prekršaj Muratovića. Vratit će se lopta na mjesto prekršaja. Mislim da je sada... Da. Jašarević bez potrebe napravio ovaj gest prema Mekiću. Drugi žuti karton. Na današnjoj utakmici oba za igrače Slobode. Jašarević i Sarajlić. Nema potrebe za ovakve situacije izazivati incident. Do sada se igra fair, korektno, muški, ali bez nekih grubih prekršaja. Naravno, želja kod jednih i kod drugih je da ostvare povoljan rezultat u toj želji. Možda nekad i pretjeraju igrači i jednog i drugog tima, ali do sada ipak moramo reći da je utakmica u granicama fair playa. Hamzić. Hamzić. Šutirao je pored gola. Istekao je i 46. Igra se 47. minut. Svakog trenutka možemo očekivati da glavni sudac ovog meča, Mikić Zvonko iz Orašja, označi kraj prvih 45 minuta. I... Čini se, samo se očekuje upasivanje Kružika. Voda i Željezničar upravo odlučuju ko će nas predstavljati naredne sezone u kupu UEFA, ko će to ponijeti veliki prelazni pehar Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine kao osvajač kupa za sezonu 1999-2000. Žerić samo do Malkočevića. Krešić. Berbić. Vratio se povrijeđeni Karić. Obje ekipe su kompletne. Mekić. Radanjo. Biščević. Samo do Bajrovića. Ahmetović. Od Željezničara se priprema druga izmjena, učit će Alen Kurt sa brojem 13, znači hoće u slačionicu. Biščević faulirao Ahmetovića, Joldić prema Krešiću. Evo prilike, Osman Hodžić trije. 27. minut drugog poluvremena. Evo, vidjeli ste još jednom, odlična akcija Tuzlaka, 3-1. Strijelac Adnan Osman Hodžić. Dakle, 72. minut utakmice. Sloboda je ipak uspjela krunisati ovu terensku inicijativu u drugom poluvremenu. Lijepa kombinacija navalnog reda Tuzlaka. Tu dobru akciju okončao je Osman Hodžić, dakle, sada je 3-1 Grbavici. Rekao bih da je sasvim zasluženo Sloboda postigla ovaj zgoditak. Sada će sasvim sigurno i krenuti još žešće u napade, otvaraju im se nove mogućnosti da možda ipak sustignu ovo visoko vodstvo još uvijek Željezničara. Vidjet ćemo, do kraja je ostalo nekih 18 minuta. Ponovo je neko ovdje. Ponovo na lijevoj strani terena. Jedan od igrača Željezničara je na travi, a pogledajte kako slave navijači sarajevskih plavi. Već je počelo slavi.
Ja bih rekao ipak da su ovi navijači, kako za njih mnogi tvrde da su najbolji u Bosni i Hercegovini, popularni manijaci, zaslužili da njihov tim u ovoj utakmici izađe kao pobjednik, da su zaslužili za ovu cijelu sezonu da ipak na kraju slave. Jedan trofej ipak završava u njihovim vitrinama, a ono što čini mi se posebno njih raduje, to je izlazak u Europu. Dakle, željezničar će od augusta mjeseca, tamo negdje sredinom tog mjeseca, predstavljati Bosnu i Hercegovinu kao drugi klub u okviru Kupa UEFA. Ko će biti pored željezničara, saznaćemo. I naravno, ko će nas predstavljati u pretkolima Lige prvaka. A znamo da već u Intertoto Kupu Mostarski, Zrinski, za nekih desetak dana već igra prvu utakmicu u Mostaru sa predstavnikom Švedske. Naravno, Mostarcima želimo puno uspjeha u predstojećim utakmicama kvalifikacija, odnosno prvog kruga Intertoto Kupa. I nadamo se da će dostojno predstavljati Bosnu i Hercegovinu, kao uostalom i svi ostali klubovi koji se nađu u Eurokupovima. 3 minuta će se igrati u sudijskom vremenu, tako je pokazao četvrti sudac Kulović. Nije Mitrović uspio ovu loptu smiriti, ona je izašla van terena u korner. Prilika za Žerića. Igra se 46. minut u drugom polu vremenu. Željezničar vodi sa 3-1 i na pragu je osvajanja Kupa Bosne i Hercegovine. Na kraju je, to čini mi se, i rekao sam, željezničar svojim igrama u prvenstvu i kupu zaslužio. A sada žuti karton za Žerića. Joldić. Karić. Krešić. Joldić. Malkočević. Svi igrači i jednog i drugog tima su na polovici željezničara. Karić. Bervić. Bervić, odličan šut. Pravo u kružik. Još jedan igrač Slobode je sada na travi. Već sam rekao, mnogo prekida u ovoj utakmici, ali opravdanja ima. Evo, vidjeli ste, nije bilo nikakvog kontakta sa protivničkim igračem. Ne znam o kome se radi, ali bilo kako bilo, ovdje se već sasvim približilo odluci o pobjedniku Kupa Bosne i Hercegovine. Ponovo je to Karić. Već je iznešen sa terena. 48 minuti u toku. Za Slobodu ubacit će Osman Hođić. Korektno vraćeno prema Biščeviću. Garčević. Krešić. Bajrović. Prekršaj Kurta. Malkočević. Joldić. Osman Hođić, može se vratiti Karić, dozvolio mu je to sudac Mikić. Jošarević samo do Kurta, Mekić. Biščević. Joldić. Ahmetović. Od njega Biščević.
Igra se 50. minut. Igra. Poštovani gledalci, u poslednjoj utakmici doigravanja za pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine, u finalnoj utakmici, da tako kažem, Željezničar je na svojoj Grbavici uspio pobjediti Tuzlansku Slobodu sa 3-1 i na taj način osvojiti ovaj prestižni pehar, na taj način stvoriti sebi uslove da od naredne sezone izađe i u Evropu, takmičit će se u okviru Kupa UEFA. Čestitke sarajevskom sastavu, ali čestitke i Tuzlacima za srčanu i veliku borbu na terenu. Učinili su sve da dođu do rezultata koji bi im omogućio izlazak u Evropu i osvajanje kupa, ali nisu uspjeli. Ipak treba im čestitati za fer i korektno bodrenje, za fer i korektnu igru, za sve ono što su pružili u okviru ovog doigravanja za pobjednika kupa. Dakle, ponovimo još jednom, Željezničar je osvajač Kupa Bosne i Hercegovine za sezonu 1999. 2000.